Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Godina 2017. je godina niza vrlo konkretnih koraka nakon višegodišnjih zastoja i pukih deklaracija u razvoju zajedničke europske sigurnosne i obrambene politike. Ti konkretni koraci su osnivanje Europskog obrambenog fonda, pripreme za zajednička obrambena istraživanja i osnivanje Europskog obrambenog industrijskog razvojnog programa, kao i formalno zasnivanje stalne strukturirane suradnje. No ipak, ako želimo da 2025. godine imamo stvarnu, snažnu Evropsku obrambenu uniju, ti početni koraci trebaju biti praćeni sa pretvaranjem privremenih u trajne mjere i jednako tako znatnim povećanjem financijske potpore tim mjerama, uključujući i stvaranje klasičnog obrambenog budžeta Evropske unije. U tom smislu posebno pozdravljam provedbene nacionalne planove kao i redovite strateške preglede obrane koji će omogućiti da se pomaci, ti konkretni koraci i nove mjere koje ćemo postaviti pozorno prate i da se tim praćenjem doista 2025. godine nađemo u situaciji da imamo stvarnu Evropsku obrambenu uniju. Hvala lijepa.